Svih 519 hospitaliziranih pacijenata u kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu priključeno je na kisik. Potražnja za kisikom sve je veća. Situacija je alarmantna. Definitivno jeste. Mi smo mislili da je kritična tačka bila u prošlogodišnjem novembru, decembru. Međutim, ovaj put su te količine i logistički problemi dostigli tačku koja je iznad te. Mi uspijevamo još uvijek na neki način uz pomoć naših sestrinskih kompanija. Količine kisika koje su trenutno potrebne na kliničkim centrima su i do 5 puta veće nego što su bile u danima kada pandemija nije bila na vrhuncu. Ono što je nekada bilo dovoljno za 10 dana, sada je dovoljno samo za 2 dana. Zato ovi ljudi ovdje i dnevno prenesu oko 10 tona boca kisika. Pauze međusobno pravimo, jedni idu odmara, drugi nas dođu zamijeniti. Ne smijemo gasiti pumpu nikako, da ne bi došlo do zastoja proizvodnje. Klinički centar Tuzla i sveučilišna klinička bolnica Mostar za sada imaju dovoljne količine kisika, ali se nadaju da neće doći do pogoršanja situacije. Za sada imamo dovoljno kisika, iako mi bilježimo višestruki porast potražnje za kisikom i potrošnju. Nadamo se da neće doći do nestašice kako na tržištu, tako i u mogućnosti same isporuke kisika. Opskrba kisikom za sada je stabilna i na Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske. Mi smo pre 4,5 mjeseca, kad je bio onaj skok na oktobar-novembar, vidjeli da postojeća instalacija neće moći to da izdrži i onda smo promijenili instalacije, povećali smo promjer cijevi za centralno snabdjevanje i sada zaista na svu sreću nemamo problema. Situacija s kisikom u javnoj zdravstvenoj ustanovi Bijeljina je zadovoljavajuća, te se kao priprema izgradio veliki rezervoar gdje se skladišti medicinski kisik. Pored zdravstvenih radnika, heroji su i ovi ljudi, ali i drugi koji bez prestanka rade u sličnim pogonima u Bosni i Hercegovini.